Izvolite, sledeće pitanje, doktor Stanković, ako može. Pozdrav za doktora Sašu i za doktora Miroljuba. Poštovani gledalci, nije on doktor, on je kralj, tako je rekao. Njega su proglasili ovde u emisiji kralja. Poštovan, zdravo Saša kralja. To je bio jedna poruka. Znači, jednom kralju uvek... To je bila jedna. Jednom kralju uvek kralj. To je stara izreka. Opuste ljubavom. Znači, ako ima neki majstor koji pravi krune one kraljevske, znači obim glave 42, mora vas pošaljite adresa Pragmatikos 16.000 Leskovac, Srbija. Šta da kažem? Bolje da ćutim. Kad sam bio u Izraelu, znači ovo, doktore Saša i doktore Miroljuba, pa nastavljam. Kad sam bio u Izraelu i kad smo ušli u crkvu gde je grob Isusa, pre nego bila je ploča kade, što je bilo telo na Isusa, a ovo Makedonci. Ljudi su se molili tu. Šta to znači? Jel može da objasni Miroljub? Možete li da objasnite? Pa ljudi misle da je tu bio Isusov grob. Ali, kako misle? Pa da tu nije Isus. Ali tu ima jedan problem, što tu nije bio Isusov grob. Jer su se mrtvaci sahranjivali izvan grada. Tako da tu nije bio Isusov grob. Ali ko hoće da veruje da tu bio Isusov grob, može da veruje. Znači, Isus je, isto kao i svi ljudi, bio sahranjen izvan grada, Jerusalima. Znači, mrtvaci su se sahranjivali izvan grada, ne u gradu. Tako da, ali to je kasnije, da ne pričam priču kako je došlo od toga da je tu Isusov grob. Tako da, mogu li da se mole, mislim, lepo da se ljudi mole, ali nije Isus tu bio sahranjen. Pa je priča za pričanje ili nije za pričanje? Da ne pričam priču. Pa ispričajte kad već pa ne. Da stigne pitanje odmah, a zašto nije rekao? Pa kažete kad već. Pa vidi, prijatelju, mnogi paganski elementi su ušli u hrišćanstvo. Znači, mnogi paganski elementi su ušli u hrišćanstvo. I crkva je to radila iz razloga da bi... Teško je narod ti da privoliš pametnim stvarima. Ti ako uvedeš moralne zakone, narod će skočiti da te likvidira. I to je bilo kroz celu istoriju. Ako čitaš Bibliju, svi pobožni ljudi, proroci, moralni ljudi, oni su svi bili ubijani. Svi. Bez izuzetka. Bili su neki koji su pretekli kao Mojsije koji je vaznet na nebo, njega su isto hteli više puta da ubiju. Da se Bog nije nadprirodno umešao, oni bi ga ubili. Izraelci bi ga ubili. Znači i Mojsije. Mojsije su hteli da ubiju. Mojsije su nekoliko puta hteli da ubiju. I onda se Bog nadprirodno umeša i narod odstupi. Znaš? Pa evo ti, mislim, bilo često, takih događaja je bilo koliko hoćeš. Uzmi Bibliju pa čite. Prorok Ilija je isto prenet na nebo, pa nisu ga ubili. Ovi drugi su uglavnom svi bili ubijeni. I onda je crkva činila ustupke narodu. Seća se kad sam bio u jednom selu kod Čačka, zove se Ostra, kod jednog mog prijatelja. I onda smo šetali tako po njegovom, oko njegovog sela, ima lepih puteva i tako dalje. I on mi tamo pokazao u jednom, ima neko drvo i ispod tog drveta ima neka klupa. I to je neko drvo koje seljaci koriste, ne znam, jednog dana u godini, tu imaju neke vrađbine, nešto i ovo. I onda pop, lokalni, kad je za to čuo, on je teo da poseče to drvo. Da im ukine to, razumeš, te vrađbine i to prizivanje demona, te neke paganske običaje. Kad su ovi skočili na popa, brate, teli su da ga likvidiraju. Teli su da ga pokidaju. Ako što da nam diraš drvo, brate, razumeš, imate, odvalit ćemo te. I pop nije smeo da im seče drvo. Pa ako se sećate, kad se pravi autoput, tamo ona Ibarska magistrala prema Čačku, Velja Ilić je založio da se napravi put, on je bio ministar saobraćaja, čini se, i tako dalje. I sad ide put prema Čačku iz Beograda i ima neko drvo tamo, neki, ne znam, hrast, ne znam šta je. I sad to drvo treba se poseče, razumeš? Skočili ovi lokalni stanovnici, ne sme drvo da se seče, to je sveto drvo, ovo, ono. Skočili da mu se krvi napiju. Ja ne znam, oni su morali da menjaju trasu puta zbog lokalnog stanovništva koje nije dalo da se drvo poseče. Ne znam koliko miliona evra je skuplje bio put da se zaobiđe drvo. Razumeš? Tako da su kroz istoriju ljudi, crkva je morala, mislim, crkva da bi opstala, eto. Takva kakva je crkva.
134. godine su Jevreji digli drugi ustanak, drugi veliki ustanak protiv Rimljana. Prvi je bio 70. godine, kad je spaljen hram, kad je ubijeno preko milion Jevreja. A onda 134. godine su podigli novi ustanak protiv Rimljana. Predvodio ga je čuveni Bar Kohba, što znači na hebrejskom sin zvezde. I mnogi su mislili da je on mesija među Jevrejima. I oni su digli ustanak protiv i ono dobro su se držali na dve godine. I onda su ih Rimljani tako razvalili. To je bilo ne znam koliko, stotina hiljada mrtvih Jevreja. To je bilo kidanje. Znači, razvalili su ih. I onda su Jevrejima zabranili da žive u Jerusalimu. Ja vam pričam istoriju sad. Kome se sviđa, kome se ne sviđa, šta da radi. I onda su Rimljani, kad su protrali sve Jevreje, znači bila je zabrana da Jevreji žive u Jerusalimu, nisu mogli da dođu u Jerusalim. Pa su ih protrali celog Izraela. I onda su Rimljani počeli da zidaju paganske hramove po Jerusalimu. I u starom gradu Jerusalimu, one što je ograđen zidinama, paganske hramove, i izvan. I onda u četvrtom veku, kada je hrišćanstvo postalo državna religija odlukom rimskog cara Konstantina, našeg komši to iz Niša, onda su te paganske hramove pretvorili u hrišćanske crkve. I u starom gradu Jerusalimu je bio jedan paganski hram koji se zvao hram boginje Venere. I od tog hrama boginje Venere su napravili crkvu Hristovog groba. Znači, Hristos tu nije sahranjen, to svakako, to je kao kad bi rekli Isus sahranjen na Marsu. Ne može Hristos da bude sahranjen na Marsu. Kao što ne može Hristos da bude sahranjen u gradu. U gradu se ne sahranjuju mrtvaci, to vrapci na grani znaju. Ali ljudi ne znaju. I oni su tako od tih paganskih hramova pravili hrišćanske crkve. I narod je nastavio da dolazi, samo se slušala neka druga priča. Ali mnogi običaji su zadržani, mnogi obredi i tako dalje, da bi se učinio ustupak tim narodima. Jer narod neće, ti narodu pričaš o moralu, imate likvidiraju, razumiješ? Tako da ne može da bude crkva Hristovog groba u gradu Jerusalimu, to je u starom gradu Jerusalimu, to je nemoguće. Znači, izvan starog grada je Isus sahranjen, ne znamo ni gde je njegov grob, ne znamo ni gde je Golgota, mesto gde je razapet. To su istorijski podaci, ali kao ovaj pop iz Ostre, kod Mrčevaca, kod Čačka, razumiješ, ne možeš ti s narodom, razumiješ, hoće, može, vadi. I onda su se mnogi ti obredi i mnogi paganski običaji hristijanizovali, to se tako kaže. Isto kao i farbanje jaja i šta ja znam i tako dalje. I onda kroz ti, onda su sveštenici kroz tu, mislim, ja to ne opravdavam, ali hrišćanska crkva ne bi postojala da nije činila te ustupke. Hrišćani bi nastavili da budu progonjeni. Ali da su hrišćani nastavili da budu progonjeni, onda bi se hrišćanstvo sačuvalo u tom izvornom obliku. Ostali bi samo oni najrevniji, najverniji, najmoralniji. Sad su svi hrišćani. Ja sam hrišćanin. Puši, pije, drogira se, kurva se, on je hrišćanin. Razumeš? Da ne spominje sad imena. I nose, znaš, ono lančić s krstom, ja sam hrišćanin. To je Miki Maus hrišćanstvo. Tako da, nema tu prijatelj nikog Hristovog groba u starom gradu Jerusalimu. Ako ćeš istorijski, ako te interesuje istina, ako te ne interesuje istina, ti idi tamo pa. I onda si imao jedan običaj, to je i kod nas bilo. Ako odeš u Jerusalim, u tu crkvu, Hristovog groba, dobiješ dokument da si bio na Hristovom grobu, znači bio si na hadžiluku, to se zove hadžiluk, turska reč. Znači išao si da postiš sveta mesta, kao što muslimani idu u Meku i Medinu. Ovi ideš na Hristov grob, iako to nije Hristov grob. I onda odeš na hadžiluk, odeš na Hristov grob i dobiješ tamo dokument, ima da se kupi tamo, ne znam koliko košta, ovaj patrijarh što, mislim, ova tamo patrijaršija to štampa, sa potpisom Jerusalimskog patrijarha i dobiješ, da si bio tu, oni upišu tvoje ime i prezime. I ti kad dođeš tim u Srbiju, ili gde živiš, ti si hadžija, si bio na Hristovom grobu, hadžija. I onda su mnogi otešli posle kod matičara i promenili ime.
Znači, on se zvao Pera Perić. Sad je Pera Hadži Perić. Znači, nije Pera Perić, nego Pera Hadži Perić. Jer je on Hadžija. Išao je na Hadžiluk, na Hristov grob. Hadžija. Pera Hadži Perić. I to je bio jedan običaj koji je posle ušao među hrišćanima da budu Hadžije. I on je kao, ja sam Hadžija. Bio sam na Hristovom grobu. Bio na Hristovom grobu na Marsu. Dobro, prijatelji. Ali to nije toliko bitno. Bitno je, opet kažem, u Bibliji piše Bog ne gleda ono što čovjek gleda. Čovjek gleda ono što je spolja, Bog gleda na srce. Postoje mnogi ljudi koji iz neznanja rade neke stvari, ali Bog gleda na njihovo srce i u skladu sa tim se odnosi prema njima. Ali ako te baš interesuje crkva Hristovog groba, nema tu Hristovog groba. To je istorijski podatak.